Grad Tuzla počeo je radove na sanaciji putne infrastrukture u ulici Zvonka Cerića, zbog čega je došlo do potpune obustave saobraćaja. Riječ je o bitnoj i frekventnoj saobraćajnici za grad Tuzlu, istakao je Nedžad Delić, šef odjeljenja za izgradnju u službi za komunalne poslove grada Tuzla, te dodao da se radi o sanaciji puta dužine oko 400 metara. Krenuli smo sa realizacijom ugovora koji se odnosi na sanaciju dijelova putne komunikacije od južne saobraćajnice, lokacija transverzala Siporex prema Husinu. To je jedna vrlo frekventna i vrlo bitna saobraćajnica za odvijanje saobraćaja u gradu i već duže vrijeme se ukazala potreba da se izvrši sanacija na određenim lokalitetima, odnosno dionicama te saobraćajnice, imajući vidu dužinu eksploatacije, odnosno frekventnost saobraćaja na tom potezu. Ta saobraćajnica i ostalog predstavlja jedan od ulaza i izlaza sa zapadne strane u sam grad i nakon obezbeđenja odgovarajućih sredstava u budžetu grada Tuzla mi smo pokrenuli aktivnosti na provođenju javne nabavke i ugovaranju radova za, odnosno aktivnosti za ove radove. Rok za izvođenje radova je 90 dana od uvođenja u posao, a ugovorena cijena izvođenja radova je oko 200.000 konvertibilnih maraka. Mi ćemo, osim ove dionice koja je ugovorena u okviru ovih aktivnosti, odnosno ovog ugovora, i u narednom periodu, odnosno za narednu godinu, dodatne aktivnosti za nastavak tih radova, pošto se radi o dužoj dionici koja zahtijeva i vrlo značajna finansijska sredstva. Šta će konkretno to biti urađeno? Na dva lokaliteta su se pojavile značajne deformacije i oštećenja donjeg stroja puta, tako da ćemo u prvoj fazi izvršiti zasjecanje, odnosno blokiranje saobraćaja, zasjecanje saobraćajnice, iskop oštećenih, zablaćenih, zavodnjenih dijelova, pošto je ta dionica ugrožena i klizanjem terena. Nakon toga izvršiti sanaciju donjeg stroja, a nakon toga i asfaltiranje. Tokom izvođenja radova saobraćaj će biti regulisan privremenom saobraćajnom signalizacijom i službe za komunalne poslove grada Tuzla mole građane da do okončanja radova koriste alternativne putne pravce te poštuju postavljenu saobraćajnu signalizaciju.